Sretna godišnjica, ljubavi! Pa, ovo su mi poklone prošle godine. E, ali sad te vodim u šoping. Ova doba! Sve na jednom mjestu. Moj web shop vam nudi najbolje uređaje, usluge i servise u bilo koje doba dana. Plaćanje na rate i besplatnu brzu dostavu na adresu. Kliknuli na prvu. Moj web shop. Moja kupovina. Mama, spavaju Bills cijelu noć kupovini. BH Telekom. Moja priča. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite dnevnik televizije Slon iz čijeg sadržaja izdvajamo. Penzije u federaciji uvećavaju se za 11%. Ratni komandant Dragan Vikić oslobođen krivice za ratne zločine. Poljoprivrednici u Sapni održali mirni protest. Grad Tuzla podržao organizacije osoba sa invaliditetom i one koji brinu o djeci sa teškim bolestima. Nokautirajte bol već u prvoj rundi. Neofen Forte. Jači od bolova. Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitajte upute o lijeku, a u rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Na osnovu donesenih odluka o redovnom i vanrednom usklađivanju penzije u Federaciji Bosne i Hercegovine bit će uvećane za 11%. Odlukom Upravnog zavoda za penzijsko invalidsko osiguranje redovno usklađivanje penzija u ovoj godini iznosi 7,3%, a današnjom odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o vanrednom usklađivanju penzije se uvećavaju za 3,50%, izuzev najviših penzija ostvarenih po zakonu. Odluka o vanrednom usklađivanju penzija primjenjivaće se od isplate penzija za juni ove godine, dok će se ranije donesena odluka o redovnom usklađivanju penzija primjenjivati od isplate penzije za april uz retroaktivnu nadoknadu za prethodna 3 mjeseca. Na današnjoj sjednici federalne vlade donesene su i 4 odluke koje se odnose na mjesečne naknade pripadnika boračkih populacija. Ovim odlukama je omogućeno da aprilske naknade koje će biti isplaćene 10. maja budu uvećane kako je to utvrđeno nedavnim izmjenama zakona. Sud Bosne i Hercegovine u prvostepenoj presudi oslobodio je Dragana Vikića, ratnog komandanta specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine, optužbi za ratni zločin u Velikom parku u Sarajevu. Prema navodima optužnice, 8 pripadnika bivše Jugoslovenske narodne armije u aprilu 1992. godine bilo je zarobljeno iz transportera u Kvaru na području sarajevskog naselja Dobrinja. Pripadnici Jugoslovenske narodne armije su nakon zarobljavanja dovedeni na lokalitet Velikog parka u blizini doma policije u centru Sarajeva, gdje su protivno ženevskim konvencijama ubijeni rafalnim pucanjem iz vatrenog oružja. Nakon ubistva njihova su tijela sklonjena i odvezena sa ciljem uklanjanja i prikrivanja dokaza. U optužnici se navodi da su djelimični posmrtni ostaci dvojice ubijenih pronađeni, a za ostalima se još uvijek traga. Pored Vikića za ovaj zločin optuženi su i bivši pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine Jusuf Pušina te Nermin Uzunović i Mladen Čovčić. Obrazlažući presudu predsjedavajući sudskog vijeća Zoran Božić istaknuo je kako tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo da su Vikić i drugi optuženi znali ili mogli znati da su njima podređeni počinili ubistva, te tako propustili da kazne počinitelje. Svi su oslobođeni krivice, rečeno je danas na sudu Bosne i Hercegovine. Predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, Suadar Nautović, je kazao da će Centralna izborna komisija u skladu sa zakonskim ovlaštenjima 4. maja ove godine donijeti odluku o raspisivanju općih izbora 2022. godine. Zakonska obaveza je da Centralna izborna komisija najmanje 150 dana prije izbornog dana raspiše izbore.
postoji dilema kako će biti provedeni izbori u smislu financiranja. Arnautović je istakao da je odredbama izbornog zakona Bosne i Hercegovine propisano obligatorno ponašanje u vezi sa osiguranjem tih sredstava. Prema toj odredbi, sredstva za provedbu izbora se moraju osigurati u roku od 15 dana od dana donošenja odluke o raspisivanju izbora. Krajnji rok do kojeg se moraju osigurati sredstva, kako je propisano zakonom, je 19. maj ove godine. Program novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2022. godinu u iznosu od 106 miliona konvertibilnih maraka sa mjerama podrške koje trebaju doprinijeti održivosti i unapređenju poljoprivredne proizvodnje, a koji je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila protekle sedmice, stupio je na snagu, saopćeno iz Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Program omogućava da, nakon što kantoni dostave obrađene zahtjeve, budu isplaćena sredstva podrške poljoprivrednim proizvođačima. Sredstva su osigurana, upućen je poziv nadležnim kantonalnim ministarstvima da ubrzaju proces obrade zahtjeva poljoprivrednih proizvođača kako bi se što prije krenulo sa isplatom novčanih podrški. A poljoprivrednici u Sapni danas su održali mirni protest zbog, kako kažu, neravnomjerne raspodjele goriva iz robnih rezervi Federacije. Oni su sa traktorima prošli centralnim ulicama Sapne pored zgrade općine, te su se zaustavili pored cisterne koja distribuira gorivo proizvođačima. Gorivo je, kako tvrde, dodijeljeno prema spisku poljoprivrednika iz 2021. godine, koji nije ažuriran. Poljoprivrednici su se sastali i sa načelnikom Sapne i Zudinom Mahmutovićem, koji im je rekao da će općina obezbijediti sredstva za muzna grla. Ima ljudi koji ne siju glavicu luka, a dobili su određen broj litraže nafte, a evo, lično u ime mene i moje kolega, ima nas koji sijemo po 120 duluma ili 12 hektara ili 10 hektara ili 8 ili 5 hektara, a nismo dobili litre, znači nafte. Poseban razlog je što su obuhvatili papirima iz 2021. a sredstva se dijeli za 2022. jer je davno sjetva za 2021. bila i prošla. Či mi smo spremni opet da napravimo protest. Ako nama ne izađu za 7 dana, znači bit ćemo obavješteni, mi ćemo za 7 dana napraviti opet proteste. Imaćemo mi podršku sa kantona, ja im direktno obećavam, znači u ime svi ovi ljudi, ovo je samo bio, znači, protesti mirni i upozorenja nezadovoljstva svih nas. Grad Tuzla ove godine je za nevladine organizacije koje brinu osobama sa invaliditetom i djecu koja boluju od teških bolesti izdvojio 40.000 konvertibilnih maraka. Potpisani su ugovori sa predstavnicima organizacija, te je razgovarano o problematici i barijerama s kojima se suočava ova populacija. U odnosu na prethodnu godinu, izdvajanje iz budžeta Tuzle je ovaj put veći za 10.000 konvertibilnih maraka. Novac će organizacije moći iskoristiti za režijske troškove, a uglavnom ističu da bi bez tih sredstava teško opstali, jer projekti koje provode nemaju finansijske stavke za takvu vrstu troškova. Ovakav vid podrške od strane grada Tuzle mnogo znači organizacijama osoba s invaliditetom, ne samo u financijskom smislu, već i kao vid sigurnosti za podršku njihovom radu i programima. Ovo je podrška radu tih udruženja kako bi ta udruženja zajedno sa nama iz vlasti, dakle radi sinergije vladin sektor i nevladin sektor, poboljšali kvalitet života onima kojima je zaista treba pomoći da im život bude kvalitetniji i bolji. Prilikom potpisivanja ugovora aktualizirana je i problematika ove populacije i naglašeno šta su to barijere s kojima se suočavaju. Aktualizovali smo između ostalog pitanja koja se odnose na oblast pristupačnosti i to će ove godine definitivno biti jedna od fokus
tema rada savjeta gradonačelnika, ali mislimo da je važno ono što grad Tuzla radi za podršku radu organizacija osoba sa invaliditetom. Snaga jedne društvene zajednice se mjeri po humanosti tog društva, navedeno je prilikom potpisivanja ovih ugovora. Stoga će grad Tuzla i dalje nastaviti podržavati te organizacije i njihove projekte, ali će i predlagati i inicirati i samostalne programe i projekte kojima je cilj bolji život ove populacije. Premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić i ministar trgovine, turizma i saobraćaja Mustafa Šakić posjetili su danas Međunarodni aerodrom Tuzla. Kako je rečeno ovom prilikom, izmjenama i dopunama kantonalnog budžeta za 2022. godinu planirano je milion više sredstava kao pomoć aerodromu za normalno funkcionisanje tokom ove godine. Razgovarano je o razvojnim projektima, o izgradnji trećeg gejta, kvalitetnijeg uređenja parkinga, završetka izgradnje atrija. Tuzlanska zračna luka već bilježi određene pozitivne pomake i rast broja putnika u odnosu na period pandemije. Uz Wizz Air i proširenje postojeće saradnje i drugi avioprijevoznici izrazili su želju za uspostavu saradnje i otvaranje novih zračnih linija koje će bolje povezati Tuzlanski kanton, rečeno je ovom prilikom. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona potpisalo je sporazum sa Ekonomskim fakultetom Univerziteta u Tuzli. On podrazumijeva da će do kraja godine ovaj fakultet za potrebe ministarstva izraditi strategiju razvoja turizma koji će biti prezentovan vladi i javnosti. Kanton do sada nije imao ovakav dokument. Tuzlanski kanton do sada nije imao strategiju razvoja turizma kao zvanični dokument koji bi obuhvatio plan aktivnosti za razvoj ove grane. Kanton se ima čime pohvaliti, posebno kada je u pitanju potencijal i turističke destinacije aktuelne u vrijeme ljeta. Cilj je izraditi strategiju do kraja godine, a što bi trebali učiniti predstavnici Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Tuzli, zbog čega je i potpisan sporazum. Iako je, hajde kažemo, mandat nas političara u ovom vrijeme kratak, ali smatram da ove godine možemo izraditi ovaj jedan dokument, jednu strategiju, prezentovati na vladi, javnosti i na skupštini, naravno usvojiti i potvrditi i da imamo nekakav okvir u narednom periodu u kojim ćemo se kretati i vidjeti gdje želimo da turizam, odnosno razvoj turizma, bude na području Tuzlanskog kantona. Izrada strategije razvoja turizma koštaće 50.000 konvertibilnih maraka. Iz Ekonomskog fakulteta navodi da bi to trebalo biti završeno do kraja godine, moguće i prije, kako bi dokument bio prezentovan ministarstvu i vladi. Fakultet razvija studijske programe iz oblasti turizma, pa će u izradi strategije učestvovati i studenti, ali i ostali akteri koji rade u ovoj oblasti. Taj dokument je u stvari samo jedan početak priče, jedan putokaz i smjernica na koji način će se razvijati turizam na području Tuzlanskog kantona, jer znamo da je turistička djelatnost jedna od brzorastućih djelatnosti, jedna od temeljnih djelatnosti na kojima se može zasnivati ekonomski razvoj našeg kantona. Kada bude izrađena strategija, bit će poznato koliko je sredstava potrebno za njenu provedbu, te koje aktivnosti će podrazumijevati u narednih 5 godina, a sve u cilju bržeg razvoja turizma, što je šansa za razvoj privrede i samog kantona. Skoro 2 mjeseca je od ruske invazije na Ukrajinu, kojoj se još uvijek ne nazire kraj. Iz Ministarstva odbrane Rusije saopšteno je da su u protekla 24 sata pogodili više od 1000 meta širom Ukrajine. Dio je to nove faze operacije na istoku, za koju britanski obavještajni krugovi kažu da napreduje. Ukrajinski zvaničnici kazali su da je danas prevezeno oko 200 civila iz Mariupolja, te da su u lučkom gradu ostale još 1000 na udaru ruskih napada. Vlada Ukrajine je zatražila od Rusije da otvori humanitarni koridor za izlazak iz željezare Azovstal, posljednjeg ukrajinskog uporišta u lučkom gradu Mariupolju. Ruske snage u regiji Herson zabranjuju stanovnicima sela Zolotaja Balka evakuaciju i namjeravaju ih iskoristiti kao živi štit, objavio je danas generalštab ukrajinskih oružanih snaga.
Sve manje zaraženih od koronavirusa u Bosni i Hercegovini, tako je u protekla 24 sata registrovano 57 osoba pozitivnih na koronavirus od 939 obrađenih testova. Prijavljena su dva smrtna ishoda i to po jedan u Federaciji, Bosni i Hercegovine i Republici Srpskoj. A u posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 5 novozaraženih osoba koronavirusom od testirana 43 uzorka. U Tuzli su evidentirane 4 novozaražene osobe te jedna u Kladnju. U posljednja 24 sata nije bilo smrtnih ishoda. Trenutno su u Tuzlanskom kantonu aktivno zaražene 53 osobe, hospitalizovano je 8 osoba, a ostali se nalaze u kućnoj izolaciji. U vremenu kada su sve izraženije podjele u Bosni i Hercegovini, osnovna škola Pasci primjer je da u našoj državi postoji i da se njeguje suživot. Danas je za učenike ove škole organizovana edukativno-kreativna radionica na kojoj su zajednički farbali uskršnja jaja, pravili halvu i učili jedni od drugih, a sve u cilju boljeg razumijevanja i poštovanja onog različitog. Prvo će da ovo maže. Dobro. Sad ću da stavim malo ovih šljokica. Uzet ću malo ovih mrvica. Prvi put miješam halvu, mislim vodu od halve. Da li si kad probala halvu? Jesam. Kako se čini? Pa slatka je. Je li tebi ukusna? Jest. Mija Alagić i Amanda Vehabović prvi put su danas farbale jaja, šarale uskršnje kolače i pravile halvu, a sve u cilju poznavanja i njegovanja različitog i približavanja vjerskih običaja. Osnovnu školu Pasci pohađaju učenici muslimanske i katoličke vjeroispovijesti, a upravo ovakve manifestacije su od velikog značaja. Nastup pohađaju djeca bošnjačke nacionalnosti i djeca hrvatske nacionalnosti. Jedno je vrijeme bilo i srpske. Za našu školu je jako bitno, evo što ste malo prije rekli, da se dešavaju ovakve manifestacije stvar u našoj školi. Ovo nije prvi put, a nadam se ni posljednji, da se dešavaju ovakve stvari. Mi u našoj školi, u osnovnoj školi Pasci, obilježavamo kako jedan bajram, drugi bajram, Božić, Uskrs i sve ostale blagdane. Ideja o realizaciji ovog projekta nastala je prije 3 godine te je kroz edukativno-kreativnu radionicu gdje su učenicima kroz farbanje uskršnjih jaja, šaranje uskršnjih kolačića, a sa druge strane pravljenje halve i kolača prezentovani različiti običaj. Cilj ovoga svega je bio druženje, znači da se pokaže suština, znači našeg života ovdje, postojanja, zajedništva i ljubavi prije svega. Znači to je nešto što mi nosimo sa sobom i što je nešto najljepše. Pored kreativnog dijela radionice održana je i edukativna radionica gdje su održane prezentacije o Ramazanu, Bajramima i Uskrsu. Danas smo imali radionicu u vezi Uskrsa i Bajrama na kojoj sam naučila da su naši, da je naš najbolj, da je naše najpopularnije jelo halva i da imaju dva Bajrama, Kurban i Ramazan. Za Ramazan se posti mjesec, a za Bajram se pravi baklava i ostalo. Što se tiče Uskrsa, farbali smo jaja sa raznim tehnikama, pravili smo tradicionalna jela i razmjenjivali kulturu i tradiciju. Naučila sam da je to jako lijep praznik koji ima razne tradicije, naprijed tucanje sa jajima i sl. Radionicu je organizovala osnovna škola Pasci, a gosti su bili udruženje građana Magnolija Pasci i udruga žena Snaga Timuna Par Selo. Živimo po jeli hadisu poslanika, ali se nam da su najbolji od nas oni koji su najkorisniji svojoj zajednici. Ovo vidimo kao način da se uključimo u život u našim Pascima, u našoj mjesnoj zajednici i na taj način podržavamo suživot koji je godinama ovdje prisutan i mislimo da će dugo trajati jer mi smo uvijek živjeli zajedno i to je nešto što je odlika ovog kraja. I radujemo se zajednički obilježavanju svih blagdana, kako vjerskih, tako i onih koji su preznačajni za ove naše krajeve. Naravno, svjedoci ste danas
kako su ovaj projekat obilježili najmlađi, kako je sve vrilo od života, što je itekako važno. Upoznali smo djecu kako se njeguju običaji svih naroda ovih krajeva, upoznali smo ih sa kuhinjama koje su itekako važne nama ovdje, ali i generacijama koje trebaju neke stvari da preuzmu. Kako ističu ovakve stvari, ove manifestacije dokazuju da je bogatstvo Bosne i Hercegovine biti različit, a u isto vrijeme toliko sličan, te da generacije koje ostaju iza nas moraju znati, spoznati svoju religiju, a sa druge strane poštovati tuđu, te graditi suživot, jer bi to trebalo biti ono čime se u ovoj zemlji dičimo. Poštovani gledaoci, toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika televizije Slon. Hvala vam za pažnju i ugodno večer uz naš program.